U idućoj prezentaciji o potencijalima za razvoj obnovljivih izvora energije govorit će zamjenik direktora Hrvatskog operatora tržišta energije Darijan Budimir. Dobar dan svima, lijepi pozdrav ispred Hrvatskog operatora tržišta energije. U svoje osobno ime zahvaljujem se organizatoru na pozivu i na mogućnosti da sudjelujem u vašoj konferenciji koja ima već dugu tradiciju. Evo, iz naziva konferencije Zeleni plan rekli bi da obnovljivi izvori kao jedan od najvažnijih dijelova u toj temi trebamo biti na prvom mjestu, ali ne bih rekao da smo kao treći panel na zadnjem mjestu, nego upravo kao rješenje svih onih, ajmo reći to tako, problema ili izazova koje smo čuli u prvom i u drugom panelu, a to se svakako odnosi na obnovljive izvore energije i fleksibilnost elektroenergetskog sustava, što smo vidjeli mogućnosti i dosadašnja ulaganja, odnosno razvoj od kolege Šeparovića. Evo, s obzirom da mi on ostavio par sekundi vremena, pa sam iskoristio za ovaj uvodni dio, a prezentacija je skraćena, pa ću probati ovih 10 minuta osvrnuti se na neke najosnovnije i najvažnije aspekte obnovljivih izvora energije u zelenoj tranziciji i potencijale za njihov razvoj. Ne bih govorio o prirodnim i tehničkim potencijalima, svi znamo da Hrvatska ima ogroman potencijal za razvoj projekata obnovljivih izvora energije, gigavati mogućnosti i za solarnu energiju, i za vjetar, i za hidroenergiju koja je već dobrim dijelom iskorištena, nego bi se više osvrnuo za ono, na način na koji smo to do sad radili, šta je pred nama i važnost i ulogu pametnih i fleksibilnih mreža da te intermitentne izvore energije, ajmo reći to tako, ustabile. Uvodno znamo da je proizvodnja električne energije jedan od najvažnijih elemenata ove zelenoj tranziciji u kojoj se ne samo Hrvatska nego cijeli svijet nalazi, u dekarbonizaciji energetskog sektora. Evo, neću tu gubiti puno vremena, znamo svi za Europski zeleni plan, za zakonodavni paket spremni za 55, Fit for 55. Cilj je, bilo je na panelu pitanje, dok će ta tranzicija trajati? Pa trajat će dok se ne postignu svi ovi ciljevi, znači dok budemo klimatski neutralan kontinent, odnosno svijet kao, ajmo reći to tako, odgovorno društvo, da postignemo te klimatske ciljeve. Hrvatska je tu donijela nastavno na i dokumente Europske unije, niz zakona, strategija, programa. Evo, spomenut ću se integrirani nacionalni energetski klimatski plan do 2030. koji predviđa 36,4% udjela obnovljivih izvora u bruto neposredu, znači ukupnoj potrošnji energije u Republici Hrvatskoj, što mislim da ćemo moći postići. Podatak za HROTE, odnosno za naš sustav poticanja koji vodimo, ekobilančnu grupu koju čine svi proizvođači električne energije iz obnovljivih izvora, i u prošloj godini proizveli smo 3,5 teravat sati energije, što je nakon HEP-ovih hidroelektrana smo praktički drugi proizvođač električne energije u Republici Hrvatskoj, i s tim podatkom, odnosno sa instaliranih 1048 megavata, činimo praktički 37% proizvodnje električne energije u Republici Hrvatskoj, a kad se gleda udio u potrošnji, to je otprilike 20%, sa naravno trendom rasta. Aktualna situacija na tržištu energetike, to ću isto, neću sad tu puno gubiti vrijeme, svi znamo 2020. pandemija, virus, pad potražnje, smanjenje ulaganja u fosilne izvore energije, Europa donosi Green Deal, strategija za vodik, ali 2021. dolazi brzog oporavka, više nego što se očekivalo, veliki rast cijena, geopolitičke napetosti koje su ove godine 2020. rezultirale ruskom agresijom na Ukrajinom, sankcije, rast cijena, a prirodni plin je vrlo povezan sa cijenom električne energije, ali dobar veliki udio u njegovoj proizvodnji. U Hrvatskoj ta inflacija, sad smo vidjeli po najnovim podacima, da to sve ide još u smjeru povećanja, naravno povezano sa rastom cijene energenata, sirovina, i daljnji rast će ovisiti o dobavi energenata, o metalima, o strukturi energetskog miksa, strukturi gospodarstva. Tu je naravno uloga monetarne politike, ali s obzirom da je ograničena kod troškovne, bez povećanja kamatne stope, ali evo, to je više tema za ekonomiste i vladu koja vodi ekonomsku politiku. Fiskalna politika, čuli smo da je sektor energetike najviše
ajmo reći to tako, regulira najviše intervencija države i zbog njegove važnosti, zbog njegovih multiplikativnih učinaka i na druge sektore, tako da neke stvari koje što smo mislili da je teret prošlosti ne spadaju u tržišnu ekonomiju, ponovno su aktualne i kontrola cijena, subvencije koje znate do sad vektorske nisu bile dozvoljene za području energetike, sad se i to mijenja, potreba subvencioniranja cijene električne energije, ograničenja državnih pomoći, smanjenje poreznog, razni krediti s garancijama, i nećemo ni to previše, taj ekonomski dio, malo o trendovima i investicijama u obnovljive izvore. Dekarbonizacija, to smo već puno puta čuli, energy efficiency, green deal, ali naravno za to sve je potreban ogroman rast proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora, a to mora pratiti razvoj tehnologija i ulaganje u mrežu. Ono što je bitno i što je dramatično, odnosno vidi veliki pad u zadnjih 10 godina, je pad cijena tehnologije u obnovljivim izvorima energije, tako da je taj nivelirani trošak električne energije sve niži i čak je ispod fosilnih energenata. Tako da nas u budućnosti sigurno čeka miks različitih low carbon tehnologija. Ovo je kratko podatak Međunarodne energetske agencije. Od 2020. do 2025. vidimo ogroman trend povećanja kapaciteta proizvodnje električne energije u svijetu, tako i u Europskoj uniji. Da su ulaganja, da je energetska tranzicija u punom zahmahu, vide se i podaci sa Bloomberga, sa ove tablice, da je samo u 2021. godine na razini svijeta bilo preko 750 milijardi dolara ulaganja u energetsku tranziciju. Tu je na prvom mjestu i dalje obnovljivi izvori energije, ali je ogroman porast za elektrifikaciju prometa. Evo na drugoj tablici se to možda vidi i bolje. Elektrifikacija prometa je rasla u odnosu na 2020. čak 76,7%. Rast održivih materijala, znači biorazgradive i plastike i ostalo je 140% i veliki rast od 30%, iako je po najniži u odnosu na ove kategorije, je vodik. Proizvodnja, da malo se dotaknemo, proizvodnje električne energije iz obnovljivih u Republici Hrvatskoj. Nastavak na onaj grah s početka vezano za proizvodnju ekobilančne grupe. Vidimo tu trend rasta. Od 2017. do 2021. 53% je povećana proizvodnja električne energije iz obnovljivih izvora. Udio, malo da imate sliku bolju, po priključnoj snazi, tu je najviše zastupljen vjetar, pa imamo visoko učinkovite kogeneracije, biomasa i sunce je tu tek sa nešto iznad 5%, ono što smo čuli da je Hrvatska malo kasnije u tom dijelu, dobro, sad je pitanje da li je trebalo ili nije. Po proizvodnji električne energije, naravno tu su vjetroelektrane sa 52%, a s obzirom da je tema bila dosta oko sunca, evo sunčane elektrane su 2% u odnosu na cjelokupnu proizvodnju. Malo o, znači, potencijalima i mogućnostima u sustavu poticanja vezano za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora kroz javne natječaje koje provodi Hrvatski operator tržišta energije. Premijski sustav je novi sustav poticanja, imamo sustav poticanja zajamčenom cijenom, zakonski okviri, zakon o obnovljivim izvorima je nedavno donesen krajem godine novi, uredba o poticanju koja razrađuje dalje te sve uvjete, metodologije, način izračuna referentnih cijena i sve ostalo i uredba o kvotama koje proizlaze iz strateških razvojnih naših dokumenata. Iz te uredbe sadržani su, evo, 2000 i nešto megavata, jedan dio, odnosno najveći dio je uključen u naš najnoviji takozvani veliki program koji nam je Europska komisija odobrila u prosincu prošle godine, a jedan dio za manja postrojenja snage do 500 kW imamo odvojeno kroz uredbu General Block Exemption Regulation, odnosno GBR. To je provedeno krajem 2021. Sklopljeni su ugovori 2020. je natječaj, ugovori 2021. a ostalo je još kvote, tako da ćemo u narednom periodu i tu provesti još dodatne natječaje. To je ovaj novi program što sam spomenuo. Kvota je ukupna 2010 megavata. Vidimo vjetroelektrane polovica kvote 10.050, ali veliki skok sunčanih elektrana preko 500 kW, znači 865 megavata u kvoti.
Ono što je bitno, 30.3. raspisali smo javni poziv za javno prikupljanje ponuda, 60 dana, nakon toga 15 dana javni natječaj. Ovaj prva natječajna kvota od onih 2010 MW je 648 MW, neću tu detaljnije, to je objavljeno na našim stranicama. Sunčane elektrane 300 MW, vjetar 300 i ovo ostalo evo vidite. Objavljene su naravno i maksimalne referentne vrijednosti, to ću malo preskočiti. Zanimljivi podaci sa Međunarodne agencije obnovljive energije IRENE o ovom trošku, niveliranom trošku električne energije koji iz godine u godinu pada, ovo je samo u odnosu 2019-2020. Ovdje vidimo od 2010. do 2020. koliko je taj trošak pao, posebno zato, to je razlog zašto se prije 10-15 godina kad su počeli, odnosno 2007. sa prvim tarifnim sustavima ulaganja, zašto kvote za solare nisu bile tako određene, jer je sama cijena tehnologije bila visoka, ali je dramatičan pad, tako da sad što sam rekao, to je niže od fosilnih goriva. Evo, kratko zaključak, s obzirom da je vrijeme iscurilo. Mislim da je ova aktualna energetska kriza prilika za ubrzavanje svih tih ulaganja u obnovljive izvore energije. Vidljivi su rezultati, ono što sam spomenuo, i u Hrvatskoj, ali imamo ogroman potencijal za dalje. Novi veliki program odnosi se na te velike projekte, veliko povećanje udjela sunca. Spomenut ću geotermalnu energiju koja je u ovom, programu 20 MW, ali ogromni potencijal. Tu smo stavili da ćemo imati od 20 do 30, ajmo reći konzervativno 500, ali naznake su da će to biti preko 800 MW ulaganje, a sama realizacija ovih 500 MW znači 4 teravata električne energije proizvedene. Ono što je najbitnije u toj cijeloj priči je da ulaganja zahtijevaju obnovljive izvore da ti energetski sustavi budu što fleksibilniji, ali to se neću sad puno ponavljati, ali smo od kolege Šeparovića vidjeli šta to sve znači, ali tu je isto potrebno vremena. Nije to samo reći da treba biti fleksibilni sustav, puno je tu ulaganja i potreba da se to ostvari i da se može iskoristiti ti potencijali iz obnovljivih izvora. Naravno, to je zelena tranzicija izvrsna poslovna prilika, svi strani investitori najviše zanima ulaganje u zelene projekte, sunčane elektrane na krovovima, poseban potencijal i za samo našu samodostatnost. Kažem, razvojem tehnologija smanjeni su i tih troškova investicija, povećanje učinkovitost, tako da i kraće vrijeme povratne investicije, veća zainteresiranost i poduzetnika, ali i domaćinstava za ulaganje u obnovljive izvore energije. Okolišni razlozi zbog kojih smo krenuli u tu cijelu priču, ubrzani su i kroz pandemiju i kroz ove geostrateške prilike, tako da ti klimatski ciljevi naravno moraju biti tu, ali mislim da je ovo prilika da se to ubrza. Tranzicija traje i zbog tehničkih ograničenosti, i zbog ekonomskih modela i cijene, tako da je pitanje na koji način će se to moći ubrzati u narednom periodu. Samo za kraj bih još spomenuo što je možda još jedan dodatan, ne možda nego sigurno trigger za razvoj i ulaganje u obnovljive izvore energije, to je vodik. Cilj je taj, da dobijamo zeleni vodik koji bi mogao biti game changer energetske tranzicije. Europska unija donijela je svoju strategiju, Hrvatska na početku ove godine. Ključna prednost vodika, kao što znamo, da može služiti kao spremnik energije i omogućit će dekarbonizaciju sektora koje bi inače bilo teško ili nemoguće elektrificirati. Tako da zeleni vodik će pomoći integraciji i povećanju kapaciteta. Međunarodna agencija, energetska agencija, procjenjuje da će se izgraditi dodatnih 475 gigavata priključne snage iz obnovljivih izvora samo za proizvodnju vodika, a to je praktički trećina svih kapaciteta na svijetu danas. Evo, nadam se da će poslužiti kao uvod u ovaj panel i hvala na pažnji.